Poznate su po stažu u realitiju, TV format Zadruga postaće bogati za dve takmičarke koje su dobro poznate gledaocima realitija. Reč je o dve popularne pevačice sa domaće javne scene. Prva na spisku je Dragana Šarić, poznatija kao Baby Doll. Domaći mediji već uveliko pišu o ovoj informaciji. Kako se navodi, produkcija je ponudila odlične uslove, naravno honorar. Uz Baby Doll u Zadrugu će ući i pevačica i novopečena spisateljica Vesna Vukilić-Venti.